zahvalu donosimo uzvišenom Allahu Dželešanuhu, gospodaru svih svjetova, i selami i salavate donosimo na Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i na sve one koji ga slijede. Molimo Allaha Dželešanuhu da nam usliša naše današnje džumanske dove. Draga braćo i sestre, živi se u jednom specifičnom vremenu u kojem se nerijetko prvenstveno oprezno sa ljudima ophodi, kako se ne bi izazvala neka ljutnja, zavist ili kritika. Dok se u isto vrijeme na listu prioriteta naših životnih oprez sa Allahom Dželešanuhu, stvoriteljem svih ljudi, postavlja nekako na drugo mjesto. Šta mislite, draga braćo i sestre, da li je ovo ispravno? U suri Ahzab, stranke, Allah Dželešanuhu kaže: Bismillahirrahmanirrahim, وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا. Ovo kada i čujete عَظِيمًا, to zvuči malo krupno i nosi u sebi ovaj krupni harf z, ovo vo. Jer Allah Dželešanuhu u ovom ajetu kaže: a ko bude oprezan sa Allahom i njegovim poslanikom, taj će postići krupnu nagradu, neviđenu nagradu, veličanstven uspjeh. Ko to od nas ovdje ne bi volio? Da bude uspješan. Da neviđeno bude uspješan. I obratimo pažnju. Nije kazano u ovom ajetu ko bude prvo oprezan sa ljudima, kako se oni ne bi na njega ili na nju naljutili, kritiku uputili, zamjerili, taj će doživjeti veliki uspjeh. Nije to rečeno. Nego na listi prioriteta u ovom ajetu Allah Dželešanuhu i poslanika. Adi ibn Hatim, radijallahu anhu, je došao kod Allahovog poslanika, alejhi selam, i primio islam. Allahu poslanik alejhi selam ga je pri tome vedrog lica lijepo dočekao i izrazio mu sa osmijehom poštovanje. Ova istinska vedrina Allahovog poslanika alejhi selam je ostavila toliko dubokog traga kod ovoga sahaba. Za Adija radijallahu anhu se kaže zato da je bio, za razliku od drugih ashaba, neobično mnogo privržen namazu i oprezan u ibadetu Allahu Dželešanuhu. Prenosi se da je ovaj ashab Adi radijallahu anhu kazao, veli, nikada nije nastupilo vrijeme novog namaza, a da se ja već nisam poželio klanjanja. Vidite koliko je on oprezan bio u svom odnosu prema Allahu Dželešanuhu. Allahu poslanik, alejhi selam, o ovoj istinskoj vjerničkoj vedrini ovoga ashaba Adija radijallahu anhu, koja se oslikala na pomenutom, na ovom ashabu, on govori na sljedeći način o toj istinskoj vjerničkoj vedrini. Pa kaže u hadisu: inne husne vanni min husne l'ibadati. Vedrina misli izvire iz ljepote ibadeta. Sallallahu alaihi wa sallam. Uzvišeni Allah Dželešanuhu
je, kako mi svi znamo, odlikovao Allahovog poslanika, alejselam. Čime ga je odlikovao? Jednom pripremom. Odlikovao ga je pripremom koja je omogućila poslaniku, alejselam, da čisto pristupi i vedro istupi iz ibadeta. Bez obzira na obaveze, na posao, na smjene koje je imao, na mnogobrojne uloge koje je igrao. Bez obzira na to. Dakle, očigledan je razlog. Očigledan je razlog vedrini, vjerničke vedrini. Ako insan sebe ne očisti i ne prođe kroz pripremu, može se desiti, draga braćo i sestre, da ibadet ne bude, nema nikakvog efekta na nas. Uđemo, izađemo, prođemo kroz džamiju bez ikakvog traga da osjetimo iznutra. To se možda može desiti kod nekih. Kakva je to priprema bila Allahovog poslanika alejhi selam? Priprema ličnosti Allahovog poslanika alejhi selam je uključivala kontinuirano upotpunjavanje vrlina, sjećanje na svoje porijeklo, ko je, šta je, odakle, iskrenost srca, osamljivanje radi sabiranja misli i tako dalje. Sve su ovo bile pripreme Allahovog poslanika, alejhi selam. One su ujedno i nama upute, to jest kako izdaleka mi da pristupimo svakom našem ibadetu. To su ove pripreme, ovo sve što sam malo prije naveo. Dakle, da bi ibadet djelovao u nama i na nas, potrebno je da sebe prvo prečistimo. Da sebe prvo pripremimo za namaz, ne samo vodom, nego ovim primjerima koje su navedeni malo prije. Za kraj, jedan kontra primjer sa kojim ćemo završiti. Čovjeku tmurnoga lica, tako jednom donesoše lijeko na jedno sjelo, i čovjek je imao tmurno lice, i ponudiše mu lijeko, pa mu se nije svidilo. Pa su mu donijeli sok i nije mu se svidio sok. Pa mu onda ponudiše i čaj i kahvu. Nijedno mu nije valjalo. Na kraju mu donesoše jednostavno vode koja mu isto nikako nije bila dobra. I tako sve dok jedan iz grupe nije kazao, pa ljudi, možda je do njegovih usta. Možda treba da očisti usta, pa će onda prijati mnogo toga. Zato, draga braćo i sestre, nakon ovog vrlo prostog primjera, u koga nakon bilo kojeg ibadeta, evo i nakon džume, nema lijepog unutarnog osjećaja, možda je do njega. Možda je do njim. Možda tu treba tražiti krivca u sebi, a ne do same blagodati, do samog čina ibadeta na koji nas je Allah Dželešanuhu sve jednako uputio. Molim Allaha Dželešanuhu da dunjaluk ne učini našom najvećom brigom i da vatru ne učini našom zadnjom stanicom. Amin. Im verehrte Gemeinde, im Koran heißt es, Bismillahirrahmanirrahim, فَمَنْ تَابَ مِنْ بَعْدِ ظُلْمِهِ وَأَصْلَحَ فَإِنَّ اللَّهَ يَتُوبُ عَلَيْهِ. Wer nach ungerechten Handeln rückkehrt und sich bessert, zu dem kehrt sich auch Allah selbst. Liebe Geschwister, nur wenn wir wissen und uns das zugestehen, das heißt, was heute in unserem Leben falsch läuft, können wir es morgen verbessern. Nur dann. Jeden Freitag sollten wir vielleicht alle als einen geplanten Lösungsversuch unsere Fehler und Probleme zu verstehen. Dieses
Leben ist voll von Menschen, die uns herunterziehen und uns das positive, schöne Verständnis dieser Welt, dieser Ni'ame ausreden wollen. Bedenken wir darum stets, dass die positiven Veränderungen in dieser Welt wahrscheinlich häufiger vorkommen, aber nicht bis zu uns durchdringen. Wir müssen das tun. Wir müssen darum das Gute suchen, um Erleichterung in den Tag zu bringen. Es wird niemals von alleine kommen, liebe Geschwister. Der Prophet Muhammad a.s. ermuntert uns und sagt, jedem kullu muyassar lima khuliqa lah. Jedem ist der Weg erleichtert, das zu tun, wozu er bzw. sie erschaffen wurde. Was wirklich zählt, ist also vielleicht die Frage der Fragen, ob man das geworden ist, wozu man bestimmt war. Der schöne Glaube, der innere schöne Glaube fängt mit Fragen im Inneren an. Fragen wie, was mache ich mit meinem Leben? Womit beschäftige ich mich tagtäglich? Liege ich vielleicht falsch? Was für Menschen umgeben mich? Mache ich es nur des Geldes wegen? Bin ich überhaupt auf dem richtigen Weg? Und so weiter und so fort. Nur durch Selbstehrlichkeit kann das absolute Beste zum Vorschein kommen. Wenn wir uns dies jetzt nicht fragen, vergessen wir, liebe Geschwister, das Folgende niemals. Die Wieso-Frage wird uns am Tage des Gerichts hinsichtlich jeder Kleinigkeit allen gestellt werden. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Möge Allah uns zu denen gehören lassen, die aus dem Wachkoma aufwachen, die das freundliche Wort hegen und das Geistesleben täglich pflegen. Amen.